إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. Mi nastavljamo sa komentarom 49. hadisa. Zadnji put smo radili hadis o zabrani zuluma, a to dođe 24. hadis. Uglavnom došli smo do onog dijela gdje u hadisu kuciju kaže Allah subhanahu wa ta'ala: Ja ibadi lau an awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum. O robovi moji, kada bi i oni prvi od vas i potonji zadnji od, džin, od ljudi i od džina bili ala etka kalbi rađun vahid, na najbogobazniji srcu nekog od vas. Pa je nastav Allah Žešanu rekao, kaže: Ma zade fi dalike fi mulki šeji, a to ne bi u mojoj vlasti, u mojoj moći povećalo ništa, uvećalo ništa. Walau kana afjara qalbin rajulun minkum ma naqasa dhalika min mulki shay'a. A kada bi bili na najnemoralnijem, najgriješnijem srcu nekog čovjeka od vas, ne bi to umanjilo u mome vlasništvo ništa, u mojoj vlasti. Kaže Ibn Ređeb, bude skraćeno za ovaj dio, kaže ovdje i šaret, da kaže da je Allahov mulk, Allahova vlast, da Allahov mulk, Allahova vlast ne povećava se sa pokornošću Allahu Dželešanu od strane njegovih stvorenja, pa makar bili na stepenu najbogobojaznijih srcu od njih. Također obrnuto, niti se umanjuje mulk Allahu Dželešanu sa griješenjem griješnika, pa makar bili svi džini i svi ljudi na srcu najgriješnije osobe od džina i ljudi. To ne bi umanjilo kod Allaha Dželešanuhu u njegovoj vlasti ništa. Odnosno, kaže skraćeno, to znači kaže da Allah Dželešanuhu ga nije bidati, da je neovisan, da je bogat i neovisan po svome biću. Amma siva, znači nema potrebe za stvorenjima. A to, kaže, ukazuje da ima kemal mutlak, da ima savršenstvo apsolutno, potpuno i u svome biću i u svojim svojstvima i svojim radnjama. Njegova vlast je, kaže, potpuna vlast, nema mahane i nedostatka u bilo kojem, sa bilo koje strane, u bilo kojem obliku. Na to ukazuje, kaže, ove riječi. Također, kaže, ovaj dio hadisa ukazuje da je asl, kaže, fi takva val fuđur kalb, da je osnova vezana za bogobojaznost i za griješenje, da je osnova se vraća na srce. Odnosno, kako na srce? Pa kaže, ako je srce, znači, čini dobročinstvo bogobojazno, u njemu ima hajra, ono se odrazi i na organe tijela. A kada srce postane griješno, kada se ono pokvari, to se odražava i na udovima i na ostatku tijela. A tu se naravno poklapa sa onim drugim hadisom koji bilježi Muslim u svome sahihu, dođe na taj dio hadis, odnosno taj hadis, i u njemu ovaj dio kaže: Etakva hahuna, kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem pokazao i šaretio prstom, odnosno rukom na svoje srce, na prsa, pokazivao je na prsa, na srce. Naravno, mi to stalno, konstantno govorimo od sebe, da zaista oni ljudi koji vanštinom griješe, a pozivaju se na to da su oni, da su pošteni, da su dobri, da su pravi, istinski, mumini, vjernici, tako dalje, a recimo radi neke očite grije, jasne ko dan, koje ne treba istraživati, a onda se vraćaju na to da su dobri u srcu, da su pošteni, da želi svakom hajri, tako dalje. Ta tvrdnja je, znači, oprična sa ovim što došlo ovdje u hadisu. Odnosno, da
znači nema razlike između, između onog što je u srcu i ono što bi trebalo biti na, na, na udovima tijela, odnosno u radnjama, u djelima. Da je, da je ne, znači neprihvatljiva osnova je znači da, da bude spoj između toga dvoga, da, da, da u praksi nađemo da je neko da čini velike grijehe, čini puno grijeha ili odnosno prepusti se grijesima, a da mu je dobro čisto srce, zlatno srce ima. Ono našim reći. Znači, to je, to je, ovaj, to je nespojivo. Je. Ili obrnuto. Je. Ili obrnuto da je, ovaj, da je osoba pokvarena u srcu, a da, a da vanštinom čini, čini dobra djela, osim, jer, osim munafika koji, koji nastoje da prevare i vjernike i Allaha Dželešanu. Dobro. U nastavku, znači govorimo ovdje osnova, znači imamo tu izuzetaka, kada ima neka osnova, uvijek ima izuzetaka. Izuzetak je tu, naravno, izuzet se tu naravno munafci i njima slično. Dobro. Znači oni koji se pretvaraju, koji lažu, koji su licemjeri. U nastavku hadisa, ono što ostalo, ja i badila vana volakom ahrva insa gađinekom, da ne ponavim na arapskom, kaže u robovi moji, kada bi i prvi od vas i potom i od vas i od ljudi, od džina, kaže, bili na, fi sa'idin vahide na jednoj poljani, nepreglednoj, u, na, u, na kojoj nema brda, ravnoj površini. Kaže, feselo oni potražili od mene ko šta hoće i kaže, da dam svakom insanu ono što on traži. Ma neka sad velika bi ima indi. Kaže, to ne bi umanjilo od, od onoga što je kod mene. Ila kema jenkosul mihijetu i da udhvila bahra. Kao što kaže, osim kaže što umanji, umanji kaže igla koja kada se bode u more, pa kada se izvadi ponese sa sobom od, od vode, od kapi. Znači jako malo, neprimjetno, skoro ništa je. Kaže, ređe ovaj dio ovdje govori o, kaže, o, kaže, kemalu kudratihi, o Allahovom savršenstvu i potpunosti njegovog kudrata i moći. Kao što u prethodnom onom dijelu bilo riječi o, o potpunim savršenim osobinama laže samo sa strane njegove vlasti, mulka, vlasništva, a sada ovdje govorimo o njegovoj kudretu, njegove moći. Odnosno, da, da njegove blagodati, da njegova mogućnost, da njegova mogućnost, znači udovoljavanja, davanja robovima, da ona, da ona znači, nema granica, da ona ne umanjuje ono što ima kod Allaha Dželešanu, pa makar znači, Allah Dželešanu dao i prvima i zadnjima džina ljudi, znači sve ono što traži, kome, kome god šta na pamet padne da traži. To ne umanjuje od Allaha Dželešanu ono što je u, njegovim, u njegovoj moći, u njegovoj riznicima, u njegovom bogatstvu. A to potvrđuje drugi hadis, imam, u tom kontekstu ima više hadisa, kao što je hadis od Ebu Hurejre, hadis mutefeku alejhi. U dijelu tog hadisa je došlo da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao jedullahi mel'a. Kaže, Allahova ruka je mel'a, znači puna. Puna, Allahova ruka je puna, misli se ovdje, znači bogata. Ima svega u izobilju. La teriduha nefaka. Kaže, ne umanjuje Allahovu ruku, odnosno njegovo bogatstvo, njegove blagodati, ne umanjuje nefaka, znači izdvajanje, davanje. Seha u lejli van nehar. Obilno, znači obilno davanje i noću i danju. Efereitu ma enfaka mundu halaka samavati lada. Kaže, šta mislite, kaže, onom što Allah Dželešanuhu udjeljuje od kako je stvorio nebesa i zemlju, davajući svojim stvorenjima ono što imaju. Fa innahu lem jagid ma fi jeminihi. Kaže, to nije umanjilo ono što njegove ruci. Od njegove ruci jeminihi, ovdje se misli na bogatstvo u prenesenom značenju, a naravno time se potvrđuje da Allah Dželešanuhu ima desnu ruku, kao i u rivajetu kod muslima došlo u drugom hadisu, u drugoj temaciji, da Allah Dželešanuhu ima i lijevu ruku, odnosno u ajetima došlo da Allah Dželešanuhu ima dvije ruke, vima halaktu bi jedeje, kada stvorio Adema svojim, sa svoje dvije ruke i tako dalje, što tema za sebe. Uglavnom kaže Bređe za ovaj dio u kojem je došlo, lem jako zalak vima indi, kaže, to neće, to ne umanjuje od onoga što je kod mene, osim kao što umanjuje igla kada se izvadi iz mora. Kaže, ovo se kaže, sa ovim se potvrđuje da u stvari Allahovo davanje
njegovim stvorenjima, kaže la yanqusul bette, znači a, apsolutno ne manjuje se ništa kod Allaha dželešanu. Kaže fe inel bahre ida gumisa fihi ibratun, jer kaže more kada se u nje kaže stavi igla, thumma ukhrijat, pa se izvadi, kaže lam yanqus min al bahri bidhalika shay'un, kaže sa time kaže ništa ne bude umanjeno iz mora. Pa tako kaže ni, ni od Allahovog bogatstva i Allahove moći i sposobnosti. Dobro. Ostatak hadisa, onaj dio u kojem je došlo da kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ja ibadi inma hiya a'malukum uhsiha lakum. O robovi moji, znači ono što vi radite, kaže to su vaša djela. Uhsiha lakum. Ja ih vama zbrajam, sakupljam, znači bilježim. Tuma uafikum i jaha. Zatim ćete, kaže, dobiti, dobit ćete, znači, onako šta ste radili, doće pred vas, odnosno dobit ćete potpunu nagradu shodno kako ste radili. Kaže, Bnežav, ennehu subhanahu juhsi amali ibadi, kaže, Allah Žešanu zbraja djela svojih robova, tuma uafihim i jaha biđe za liha, kaže, zatim ih, kaže, njima dostavi, vrati ta ista djela koja su oni radili, na koji način, kaže, bil džezaliha, sa nagradom ili kaznom za njih, shodno kako su zaslužili. Vahada qawluhu ta'ala, kaže, na ukazu riječi uzvišenog, fe me ja'mel mithqale dharratin hajra jere. Kaže, koliko, ko uradi, kaže, koliko trun dobra, vidjet će ga na sunji danu kada dođe, vidjet će ga. Ome ja'mel mithqale dharratin šarran jarra, kaže ko uradi koliko trun, kaže zla, vidjet će ga. A ovo nam potvrđuje, u suri Zilzile, ovo nam potvrđuje onu temu što smo govorili, kada neko uradi neki grijeh pa se pokaje za njih, teubom i stikvarom. Šta biva s tim grijehom? Da li se taj grijeh na sunji danu broji ili ne broji? Jel on nestaje, se izbriši kao da ga nema. Ovdje u ajetu se razumije vanjsko značenje ajeta, vome ja'mel mithqale dharratin, ko uradi koliko trun zla, vidjet će ga. Ovdje je uopšte znači, nije spomenuto, znači oprošteno ili neoprošteno. Znači, to, znači znači se da je to uradio, bit će mu dostavljeno, predstavljeno. Dobro. Kaže Bnežib ovaj dio hadisa u kojem je došao Foma Uafiha i Jaha, Uafikum i Jaha, pardon, kaže, a zatim kaže, ja ću kaže, kaže to je vama, kaže, dostaviti, odnosno, bit će vam save fajm, znači, pošteno, onako kako ste radi, bit će nam to pokazano i dato. Kaže vanjsko značenje ovdje da se misli te ufijetu, a jemen, da se misli u stvari u nasudnjem danu. Inama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah, kaže vi ćete dobiti potpunu nagradu na sudnjem danu. Da se ovdje, znači ovo se odnosi na sudnji dan, a ne misli se da se misli i na dunjalku i na sudnjem danu. Kaže moguće da se razumije iz toga, kaže annahu yuwaffi ibadahu jazaa'a malihim fi dunya wal akhirah. A može se, kaže, iz toga razumjeti, kaže da im da Allah dželešanuhu daje nagradu za njihova djela ili kaznu, i na dunjalku i na hiretu. Šta je dokaz za to, kaže, pa drugi kuranski ajet u kojem je došlo, me ja'mel su'e yuzze bih. Ko radi, kaže, su znači loše djelo, ono što je haram, što je zabranjeno. Yuzze bih, kaže, biće za to, kaže, nagrađen ili kažnjen. Iz toga ajeta se razumije i na dunjalku i na hiretu. I zaista to tako, znači ima za određene stvari i došlo u šerijskim tekstama, za određena dobra djela mi bivamo nagrađeni i na dunjalku, a na hiretu je posebna nagrada. Dobro. I ovdje završimo sa riječima njegovim u kojem kaže teufijetul amal, da se daje potpuna nagrada za djela koja čovjek radio. Kaže, misli se i na djela dobra i na djela zla. Odnosno, kaže, zlo koje čovjek radio, odnosno harame koje radio, yujaza bihi mislehu min ghairi ziyadin. Kaže, biva nagrađen za harame, za grihe, biva nagrađen onoliko koliko je radio. Mislehu, kao što došlo doći na tih hadisa koji govori o toj temi. Kaže, ila ja'fu vallahu, osim kaže da Allah šanu priđe preko tih grijeda mu oprosti.
Kaže, vol hajru to da aful hasenat. A za dobra djela povećavaju se, povećava se nagrada, umnogostručuje se. Bi ašri emtali, kako je došlo u kuranskom ajetu, znači jedno djelo ima nagradu desetorostruku od onog jedne nagrade koju čovjek uradi. Kaže, ila sebe amije, kaže, došlo u hadisu, doći na taj hadis, kaže, do 700, o ila ad'afin kathira, i kaže, i još mnogostruko više od 700. La ja'lamu qadraha ila, kaže, koliko mnogostruko veće, kaže, to ne zna niko drugi mimo Allah dželešanu. I to je uopće poznata stvar, način zbrajanja dobrih dijela i računanja harama, loših dijela. I onda je zanimljivo tu, jel, da insan dođe, čovjek dođe na ahiretu i prevagnu mu loša djela. Prevagnu loša djela koja se jedno kad uradiš, broji se jedno. A dobra djela jedno uradiš, najmanje 10 se broji. Jel. Naravno, pod šartovima poznatim za dobra djela. I onda dođeš na sudnji danu i više imaš grijeha i prevagnuti loša djela, prevagnuti grijesi na sevapima. To znači, to u stvari govori o tome koliko osoba u stvari, koliko je mnogo griješila. Dobro. U nastavku, odnosno završetak ovog hadisa, kaže Allah dželešanu hadis kutsi, kaže, فَمَنْ وَجَدَ خَيْرًا فَلْيَحْمَدِ اللَّهِ, kaže, misli se ova djela koja će mu biti data potpuno, onako kako je radio. Kaže, ko nađe hajr, kaže, فَلْيَحْمَدِ اللَّهِ, neka se zahvali Allahu dželešanu. وَمَنْ وَجَدَ خَيْرًا فَلْيَحْمَدِ اللَّهِ, ko nađe mimo toga, šta znači zlo? Kaže, fela je lumene ila nefse, neka ne kori nikog drugog osim samog sebe. Kaže, Breže Budeš, kaže šaret, kaže, enel hajre kudlehu min Allahi fadlu minhu alabi. Zaista ovo jako zanimljivo i bitno. Kaže, ovdje šaret da čovjek i kad uradi određeni hajr, uradi dijelo koje ima nagradu, koje ima sevapa, da je to opet se vraća na Allaha dželešanu, da je to fadl od Allaha dželešanu. Mi i dobra djela koje radimo, ne radimo osim što nam Allah dželešanu da taufika, smjernice, usmjeri nas na to, od njegove dobroti nam to dođe. Od Allahove dobroti dođe to i da radimo dobro djela. Kaže, min gajri istihaki lehu, a da mi to u stvari ne zaslužujemo. A onda s druge strane, wa šarru kulluhu min indi ibn Adem, min itibaheva nefsi, kaže, a zlo, svo zlo, kaže, dolazi od samog potomka Adema, kaže, zbog čega? Min itibaj hava nefsi, zbog toga što slijedi strasti svog nefsa. Slijedi strasti svog nefsa, a ne ono, one smjernice koje su mu došle od Allaha dželešanu i njegovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ma sabe, a dokaz ovo kaže, ma sabe min hasenetin fe min Allah. Kaže, ono što te zadesi od hasena, od dobra, kaže, to ti je od Allaha. Znači, ono što radiš od hajra, pa dođeš na sunnji danu, imaš hajra, to ti je od Allaha, to ti je Allah dao. Opet se vraća fadl na Allaha dželešanu. Voma sabeke min sejietin, a ono što te zadesi od zla, od harama, od musibeta, od grijeha, fe mi nefsik, to je od tebe. To je zbog toga što si ti slijedio, što slijedio svoj nefs i grijeh. Naravno, opet se u osnovi sve vraća na Allahov kader, jedno i drugo. Jedno i drugo se vraća na Allahov kader i ništa se ne dešava mimo Allahov kadera, Allahove odredbe. A onda ovdje završava Ibn Ređeb s ovim značenje ovog dijela hadisa. Ko nađe hajr na sudnjem danu, neka zahvalio Allahu dželešanuhu, ko nađe mimo toga, neka ne kori osim samog sebe. Kaže ovdje, Ibn Ređeb navodi ovdje da mogu se, ovaj dio se može tumačiti na dva načina. Kako? Prvo tumačenje, kaže, men veđe da dalike fi dunja. Ko to nađe na dunjalku? Šta nađe na dunjalku? Ko na dunjalku nađe hajra? Odnosno da čini hajr, da radi hajr, neka zahvali Allahu dželešanu. Znači, s time u stvari, kaže, želi se reći da nam je naređeno, kad radiš dobra djela, zahvali Allahu dželešanu koji ti je omogućio i dao od njegovog fadla da radiš dobra djela. Da si na namazu, da pomažeš drugima, sadako, obilaziš od te. Zahvaljuju se Allahu dželešanu na tome. Jer to ti je od Allaha dželešanu. Znači, a to u stvari, kaže, to je džezaul amal saliha, kaže, to je nagrada za dobra djela, kaže, uđi lelehu fi dunija, znači, ubrzano na dunjaluku.
nagrada za dobra djela. A onda u nastavku kaže, ovaj drugi dio, kaže da kori samog sebe ako čini grijehe. Da ako čini grijehe, znači sebe hvata u grijesima i prijestupe pravi i zna za te prijestupe, on treba da kori samog sebe. Dok je na dunjalku. Hoće da kaže, i za disa se može razumjeti da je riječ ovdje na dunjalku, a ne ahiretu. Ako na dunjalku, znači radiš dobra djela, zahvaljuj se Allahu dželešanu koji te pomaže u tome da radiš. Ako sebe hvataš i nalaziš u situacijama da radiš grijehe, kori samog sebe. Kori samog sebe, naravno, da promijeniš svoje stanje. Mu'min, kada ga zadesi neki belaj musibet na dunjaluku, on se vraća na samog sebe, na svoj nefs, kori samog sebe. Smisao korijenja samog sebe da učini čovjek tebujan, da učini istikvar, da se vrati Allahu dželešanu, da prekine sa onim, sa onim dijelom sa kojim Allah dželešanu nije zadovoljan. Zato kaže ovdje u ovom kontekstu, kaže Selman Farisi, karinan muslime, le jubla fe kunu kefarete lima meda u mustateben fima beke. Kaže, zaista musliman, kaže, bude iskušan na dunjaluku. A kaže, to bude kefaret, otkup za grijehe, lima meda, kaže, za ono što je bilo u prošlosti od grijeha koje je radio. Kaže, mustateben, i kaže da uzme i tab, odnosno da uzme ibret iz toga. U ostatku vremena koji je pred njim. Kaže, u inel kafire jubla, a kaže kafir, on biva iskušavan na dunjaluku. Raznorazim musibetom ilate, kao i musliman. Kaže, fe meseluhu ke mesel ba'ir. Kaže, njegov primjer je primjer deve. Utlika. Deve koja je puštena. Fe lem jedri lime utlika, o akal, kaže, i ne zna što je puštena. Puštena misli se sa povodca, sa lanca. Kaže, i bude svezana. Volem jedri lima okl. I kad se sveže, ne zna što je svezana. Odnosno, bude kao životinja. Ne uzma ibret iz onog što mu se dešava, od belaja, musibeta, na dunjaluku. Odnosno, mi to znamo kod nemuslimana, kako oni pravdaju ove događaje, pokušaju prirodno, naučno da opravdaju. Ne uzima ibret vezano za ahire, za dunjaluk, da to dolazi od Allaha dželešanu, da to njima upozorenje, nego to spuštaju na stepen toga da se dešava od prirode, da se treba rat na tome izmisliti, boriti se protiv prirode i tako dalje, mada to islam ne negira, ali pokušavaju, znači, naći neko opravdanje za ono što im se dešava. Dobro, to je bilo prvo tumačenje, da hadis, ovaj dio hadisa, zadnja ova rečenica, da ona govori da je riječ u njoj o onom što se dešava na dunjaluku. Drugo tumačenje, a to je, kaže, ko nađe hajr, ko nađe na ahiretu hajr ili mimo hajra zlo. Mislim, hajr nađe u dobrim dijelima, naravno, koja smo zabilježena, zlo, znači, u grijesima koje smo zabilježeni, da se to dešava, da se u hadisu misli na ahiretu. Odnosno, da Allah dželešanu obavještava sa time, kaže, da oni koji nađu hajr na ahiretu, kaže, jahmedune laha dali, kaže, da će oni biti zahvalni Allahu dželešanuhu na tome. Znači, na ahiretu će se to desiti. U ene men veđe da gleda dalek, ako nađe grijehe, kada dođe na ahiret i bude mi predočen grijesi koji je radio, kaže, da će on korit samog sebe. Kada mu neće koristiti ukor i koritba i prijekor, kada bude sam sebe prispitivo. Odnosno, u ovom drugom značenju misli se, iako je došlo u naredbodavnoj formi, kaže, femen dađe da hajren fel jahmedila, ko nađe hajr, kaže, neka zahvaljuje Allahu. Kaže, ko nađe mimo toga, znači zlo, neka ne kori niko drugo osim samo sebe. Došla tu naredba. Kaže, u ovom drugom značenju misli se ta naredba se odnosi, kaže, da je to haber, da je to obavijest. Kao što smo isto spomenuli, ako se sjećate, tumačenje za hadis, ilem te stahi fesnamat, ako se ne stidiš, radi šta hoćeš. To je došlo naredba, ako se ne stidiš, radi šta hoćeš, naredba, radi šta hoćeš. Znači, spomenuli smo jedno značenje, a ima ono drugo značenje, da je to obavijest u stvari. Onaj ko se ne stidi, da je to praksa, stanje ljudi, onaj ko se ne stidi, radi šta hoće.
Znači, nema obzira, nema stida, nema obraza u onom što radi od, od loših djela. Dobro, i s ovim smo završili ovaj dugi hadis, jako dugi hadis, najduži hadis koji imamo od 40 nevih hadisa. Sad nam dolazi nakon ovoga, koliko nam se došlo? Taman. Dolazi nam sljedeći hadis, 25. po redu. Od Ebu Dharra, radijallahu anhu. Riječ ovdje u hadise spominju određeni zikrovi. Odnosno, činjenje dobrih dijela sa, sa udjeljivanjem imetka, sadake, i činjenje dobrih dijela sa, sa zikrenjem. Kako se jedno drugo može nadoknaditi. Riječ je o tome. Uglavnom hadisu, znači od Ebu Dharra, se prenosi, kaže da su neki ljudi od ashaba Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem qalu ni nabija rasulallah, i rekla vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem Allahu poslanice, dhahaba ahlu duthuri bil ujur, kaže bogati ljudi su, kaže, otišli, pretekli nas sa nagradama. Kaže usalune kemanu salli, oni klanjaju kao što i mi klanjamo, jesu mu ne kemane sum, postoje kao što i mi postimo, tu smo zajednički u tim dijelima. Ojete sadakun bi fudulijem valim. I daju sadaku, udjeljuju imetak od, od viška svog imetka. Znači, u tome su nas pretekli, ne možemo istići u tome, jer mi nemamo imetka. A onda je njima poslanik sallallahu alejhi ve sellem odgovorio ovaj hadis, znači ovaj hadis, ovdje govorimo u rivajetu kod muslima, ovaj dio hadisa. Ja vidjet ćemo, ima i drugi rivajet. Ima i drugi rivajet, pa ćemo pročitati i njega poslije, inšala. Znači, rivajet u kojem je došlo mutefekun alihi od Džabera radijallahu anhu, a ovaj od Ebu Dharra. Kaže njima poslanik sallallahu alejhi ve sellem na taj prigovor, kaže velejse kad džalalahu Allahu lekum ma tasaddaqun, kaže zar vam Allah šanu nije učinio, kaže, odnosno nije vam dao ma tasaddaqun, sa čime ćete vi sadaku davati. U prvom momentu ide, pada na pamet, misli se na sadaku i imetku, međutim u nastavku vidimo da nije riječ o tome. Kaže inne bi kulli tesbihatin sadaka, sa svakim tesbihom, odnosno izgovaranje subhanallah zikrom, kaže osoba ima sadaku, kao da je dala sadaku. U kulli tekbiratin sadaka, sa svakim tekbirom ima nagradu sadake. Obi kuli tahmidatin sadaka, i sa svakim izgovaranjem alhamdulillah ima sadaka. Obi kuli tehlilatin la ilaha illallah ima sadaka, ima nagrada sadake. Wa amru bil ma'rufi sadaka, i naređivanje dobrih djela, preporučivanje, naređivanje, savjetovanje na dobra, na dobra djela, navraćanje na dobra djela, i to je sadaka. Wa nahyu an munkar sadaka, i kaže sprečavanje, odvraćanje od munkera, od harama, je sadaka. Kaže vofi budi ehadikom sadaka, i kaže u polnom organu nekog od vas ima sadaka. Pa, je, pa su mu rekli o Allahu poslaniće, ja Resulallah, jeti ehaduna šehvetohu fa yakunu lehu fiha ajr, kaže za neko od nas, kaže da, kaže uprazni svoju strast u intimnom odnosu, fa yakunu lehu ajr, i da ima u tome još nagradu. Kale, pa i odgovore, re'eitum leu veda'aha fi haramin. Kaže, a šta mislite? Kaže da je svoju strast upraznio u haramu, na haram način. E kane alihi vizrun, bili ima u tome, ima grijeh. Kedalike ida veda'aha fil halali. Također, kaže, kada, kada uprazni svoju strast na halal način, kane lehu ajr, ima, ima u tome nagradu. Rvahu muslim. Znači, ovaj rivajet bilježi ga muslim. A odmah ću navesti ovaj drugi, drugi rivajet koji je mutefekun alejhi, jer ima, ima dodatak koji nema u ovom hadisu. Znači, imamo rivajet od Džabira, imamo rivajet od Ebu Hurere, sve, znači sve isti hadis o istoj temi govori. Od, od Džabira, od Ebu Hurere, prvo ćemo navesti ovaj od Ebu Hurere, u njemu je došlo da su siromašni muhađiri došli vjerovjesniku sallallahu alejhi ve sellem. Znači, riječ je vjerovatno istom događaju, ili možda drugačijim, sve jedno. Pa su rekla ovom poslaniku, kaže, na isti način, kaže, bogati ljudi, kaže,
kaže, pretekle su nas, otišli su dalje od nas, bidarđatir ula, vana imin makim, kaže, sa velikim deređama su iznad nas. Zašto bogati? Zato što daju imetak za vjeru na Allahovom putu, za sevap, za sadaku. Vana imin makim, kaže, i imaj, kaže, užitak, trajni će imati zbog te nagrade na ahiretu. Kale, vama, da, pa je pitao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, a kaže, kako to? Pitao, kako mislite da bogati vas preteknu u čemu? Kaže, sad lune kemana su, isto pojašnjenje, kaže, klanja kao što mi klanjame su, lune kemana su, postije kao što mi postijemo, ujete sadekune, uananete sadak. I kaže, oni daju sadaku, odnosno daju imetak u hajr, dobrovoljno. Uananete sadak, a mi ne dajemo sadaku. Pod sadaku ulazi i ono doniranje, dobrovoljno davanje nekog imetka, naravno, mi to možemo se nazvati donacijom, a ako čovjek ima nije da radi, da daje radi Allaha dželešanu, naravno ima nagradu, znači, sadaka je kod nas uvriježen izraz, a se odnosi na raznorazne vidove davanja i vraća se na nijet. U nastavku hadisa, وَيَعْتِقُونَ وَلَا نَعْتِقُ i kaže, oni oslobađaju robove od robstva, a mi, kaže, ne možemo da oslobodimo, ja, ako, i oni koji imaju robo. Nema niti imao robo, niti možemo osloboditi, jel? Pa kada Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, pa im odgovorio poslanik sallallahu alejhi ve sellem, a to je ono što se razgovara u hadisu. Kaže, efela uallimukum shay'an tudrikuna bihi man qad sabaqakum. Hoće da vas nešto, kaže, poučim, da dostignete one koji su vas pretekli u tome. Bogate koji imaju imetka i daju ga na Allahov put. Kaže, odnosno daju ga kao sadaku, jel? Kaže, wa tasbiquna bihi man ba'dakum, da preteknete one koji će doći poslije vas. Wala yakunu ahadun afdala minkum. I kaže, neće niko, kaže, biti bolji od vas. Ila men sana mislu masanatu. Osim, kaže, ko uradi koliko, kako ste i vi uradili. Pa naravno su odgovorili, bela ja Resulullah, naravno, svakako Allaho poslaniće. Pouči nas tome. Kaže, tu sebihune, tu kebirune, tu tahmedune, dubere kulli salatin. Kaže, izgovarate tesbih subhanallah i tekbir Allahu ekber i tahmid alhamdulillah dubure kulli salatin, na kraju svakog namaza. Naravno, drugim hadisima je pojašnjeno da se misli na farzove namaze i zikr se, znači, čini na poslije farzova namaza, nije propisan, nije od suneta zikriti nakon na fili, tanjanje na fili bilo koje. Kaže, selasen ve selasine marra, 33 puta. Znači, po 33 puta subhanallah, Allahu akbar i elhamdulillah. Kaže, feređa, prenosi su od ravije Busaliha, feređa fukara muhađirin ila Rasula sallallahu alejhi ve sellem, pa se, kaže, ponovo došli, kaže, fukara siromašin muhađira, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, prošlo određeno vrijeme, feqalu semija ihvanuna ehlul envali, bima fa'anna, fa'alu mislah. Kaže, naša braća muslimani, kaže, čuli su ono što mi radimo, što da zikri, za zikrovaj. Kaže, fefano, mi to, pa i oni radi koji mi. Kao šta sad, jel, kao opet su nas, znači, sad izjednačili su u tome sa nama, a onda opet daju i mi tako udjeljuju. A onda njima odgovara poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže, kao da Rasulullah sam sad, odnosno sa kuranskim ajetom odgovara, dhalike fadlullahi yu'tihi men yasha, kaže, to je Allahov fadl, to od Allahove dobroti, daje ga kome hoće. Allah dželešanu daje određen blagodati kome hoće. I s ovim ajetom se potvrđuje ono što mi imamo danas na dunjalku, očita je stvar da ljudi nisu svi na istom stepenu određenih blagodati koje su date njima u tijelu i metku, mjestu gdje žive i tako dalje. Kako kaže, mjesto da živi, neko rođen u Meki živi u Mekoj, neko u Medini živi u Medini, neko na mjestu sredini gdje su ljudi dobro praktikuju vjeru, drugi na mjestu gdje je džehl, neznanje živi, znači sve to razlika, i mjestu gdje živiš, i porodicu koju rođeš, nečija uvjeri, nečija nije uvjeri, odgojen si od malena, nisi odgojen, onda imaš određene sposobnosti, ne imaš sposobnosti, bogat si, romašan, očita je stvar da se ljudi u tome razlikuju. A naravno sve je iskušenje, jedno i drugo, i onima koji imaju, i oni koji nemaju, i oni koji su sposobni, i oni koji nisu sposobni. I zato dođe ovaj kuranski ajet, dođe kao nešto što čovjeka treba smiriti,
To je Allahova blagodat, daje kome hoće. Kada određenu stvar dadne nekom, a tebi nije dao. Nemaš ti potrebe da zavidiš na tome. Odnosno ti, ako zavidiš, zavidiš i nisi zadao sa Allahovom odredbom. Ta Allah je odredio tako da bude. I ti kad zavidiš i zbog zavidluka prizlaze određeni grijesi, znači to u stvari ukazuje na to, na tvoje nezadovoljstvo sa Allahovom odredbom. Onda je to belaja. Dobro, ovo je što se tiče, ovo je tekst hadisa, znači u jednom drugom rivajetu. Uglavnom, kaže, Recep ovdje skraćen što je on rekao za ovaj hadis, kaže, ovdje vidimo, iz ovog hadisa vidimo kako su ashabi bili gorljivi, nastojali, stalno im je bilo da radi što više dobrih dijela. I bilo im, znalo bi ih rastužiti, bilo im teško ako i prođu određena dobra dijela i oni ne mogu raditi, neko drugi radi. Kaže, ovaj hadis, znači, je oči dokaz toga koliko je bilo, znači, ashabima, znači, svejedno, znači, ovi su bogati, ovi siromašni, kako su reagovali na određena dobra djela. I, znači, na određena, odnosno, imali su jaku želju i potrebu da čini što više dobrih djela i tugovali za ono što nisu bili mogućnosti da urade. Naravno, što od toga govore, u prilog ide tome, znači, u prilog tome koliko su ashabi bili, koliko su bili generacija, onako kako je pohvaljena u vjerodostojnom hadisu mutefekun alejhi. Generacija koja nema ravni do sudnjeg dana, kako je došlo, odnosno kako je došla najbolja generacija moja, pa ona poslije njih, pa ona poslije njih, kao što je došlo u hadisu mutefekun alejhi. A ovdje je vezano, ovo se ispodio, pogotovo vezano za sadaku, odnosno za udjeljivanje u imetku. Da, a imamo, znači, imamo neke druge reakcije, bilo kao što su žene reagovale, muškarci mogu da idu u borbu u džihad, a mi ne možemo. Kako mi da dostignemo ta dobra djela koje ne dostižu sa time i tako dalje. Ima i ti hadis koji potvrđuje istu tematiku na isti način. Dobro. A to naravno to je došlo i onom u kuranskom ajetu suri Teube. Došlo je ovo vezano za nemogućnost. Neko nije imao mogućnosti materijom da ode u borbu. Kada je trebalo ići sa Allahom i poslanika sa Allahom. To je opisano u kuranskom ajetu. Da Allah dželešanuhu daje olakšicu. Vala ala ladine ida ma atavke li tahmilahum. Kulte la ajidu ma ahmilukum alihi. Kaže ima i olakšicu, kaže oni, kaže koji ti dođu, Allah će obrčati se poslanik sa njim, koji ti dođu da im ti nađeš materijalna sredstva kako bi oni mogli da idu u bitku. A ti njima govore, kulte la eđidu ma ahminu, ja ne nalazim čime vas mogu pomoći, nema mi je da vas materijalna sredstva koja mogu bez vijeda, vi mogli ići u bitku. Kaže, te vallav va ajunuhum tafidu minadam. A onda bi se ta skupina ashaba koja dolazi, kaže, oni bi se okrenuli, otišli, a kaže, iz njihovi oči bi izlazile suze. Hazenen, ela jeđidu majum fekun. Kaže, zbog tuge, tužni zbog toga što ne mogu naći sredstva i metak sa kojim bi oni mogli da učestvuju u tom dobru, u tom hajru, odnosno ovdje riječ o izlasku u bitku. Dobro. Što se tiče komentara ovog hadisa, znači siromašni od ashaba, ovdje je došlo u rivajetu kod Ebu Hureyri, da je bila riječ i kod Džabira, da je riječ o muhađirima. A je bilo očekivati za muhađira, to pitate što muhađiri učinili hidžru i mnogi od njih nisu mogli da ponesu imetak kad su učinili hidžru u Medinu. A dok se Ansari ostali sa svojim imetkom. A bilo je jedno poznato, znači Ansari su bili poljoprivrednici, bavili se poljoprivrednom, a muhađiri su uglavnom bili trgovci. I po tome su bili se razlikom muhađira i Ansarije po toj vrsti zanata koja je prevladavala kod jedne skupine i kod druge. Uglavnom, znači oni su došli poslaniku sallallahu alejhi ve sellem misleći da se sadaka broji u islamu, da je sadaka samo davanju imetku. A oni nisu mogući da daju imetak. Pa su razumijeli isto, znači da oni stvar ne mogu dostigni dobra djela sevape kao što dostignu oni koji imaju imetka. Pa je skraćen, znači odgovor vezan za sve ove rivajete ovog hadisa, skraćen odgovor je došao da u stvari da sva dobra djela, znači sva dobra djela, sav maruf, ihsan, tako dalje, sve to se ubraja u sadaku i broji se sadakom.
misli se dobra djela i na, na, znači, i na jeziku, znači, koji se izgovaraju jezikom, i oni koji se radi organima tijela, sve se to računa i ubraja u sadaku. A pogotovo to potvrđuje hadis koji bilježi Muslim u svome sahihu, znači, znači direktan šerijetski tekst po tom pitanju od Huzejfe radijallahu anhu, da je poslanik rekao kullu ma'rufin sadaqa. Ma'ruf, u osnovi znači ma'ruf ono što je poznato, a misli se ovdje svako dobro djelo je sadaka. Znači, naziva se sadakom, znači, ulazi u, u ono što ljudi tretiraju sadakom, sadakom u smislu ono što se daje, udjeljuje. Dobro. Uglavnom, onda Ibn Ređeb je u tom kontekstu krenuo u tu podjelu, tu podjelu sadake koja, koja nije u imetku. Pa je rekao da, da sadaku imamo koja nije u imetku dvije vrste. A to, to nakazuju mnogi hadisa i ovi ovdje koji mi govorimo. Uglavnom, kaže Ibn Ređeb, kaže sadaka tutla kada džemina van maruf ili san, kao što smo već malo spomenuli, kaže sadaka se, kad se dođe, došlo u šerijetskim tekstom, ona se odnosi na sve vrste dobrih djela i dobročinstva. Odnosno, kaže inne fadle lahi wasib minhu ila ibadihi sadakatum minhu adim. Čak ne samo to, kaže. I čak, kaže, kada Allah dželešanuhu, što konstantno daje svojim robovima ono što imaju, od stvari dunjalka, u čemu i daje smjernice za ahiret i, i teufik i mogućnost da radi dobre za ahiret, i to se ubraja u sadaku. Sadaka od koga? Od Allaha dželešanu. I to je nazvano sadakom. Kako nazvano sadakom? Šta je dokaz za to? Pa kada je došlo u kuranskom ajetu da in hiftum min ladine keferu, da se skraćuje namaz ako se bojiš od kafira. Znači, na putovanju si i bojiš se kafira da onda možeš krati namaz. A onda u praksi su sahabi kratili namaz i nisu bili u strahu. Nije bilo uopšte riječ borba, rat. Išli na putovanje i kratili namaz. Pa je jedan sahaba došao Omer radijallahu anhu i kaže, pitao kako kaže ovo. Kaže, u ajtu se spominje da se skrati namaz kad si u strahu, poput rata i tome slično, a mi vam kratimo, nismo uopće strano. Pa kaže, Omer Adna kaže, ja sam to pitao i mene to čudo, pa sam pitao poslanika sa nama, pa je on odgovorio, sadekatun. Znači to što vam, sad imate mogućnost da krati, da namaz do putovanju bez straha, sadaka, to je sadaka, sadekatun te sadekallahu biha alikum, kaže to sadaka koju Allah želešanuhu vama dao. Fakbelu sadakatu i kaže primite njegovu sadaku. S ovim dokazuje imam Ahmed iz skupine učenjaka da je, da je rad po ovoj olakšici bolji i vrijedniji, a ne da je to samo olakšica. Jer imamo poznato razilaženje kada musafir krati, a ima mogućnost da potpunjava po većinu učenjaka mimo Hanefija. Da li je bolje da potpunjava namaz ili da krati? Pa većina učenjaka kažu bolje da potpunja, veća nagrada, jel, potpuno klanja, bez obzira što je teško na putovanju i tako dalje, nelagodne. Imam Ahmed dokazuje s ovim hadisom dokazuje, hadis bilježi Muslim u svome sahihu, da je u stvari bolji da, znači da radi po toj olakši, da ima veću nagradu nego da upotpunjava. U svakom slučaju to je tema za sebe. Poenta je ovdje, znači da ovaj hadis ukazuje da u stvari da se dobra djela koja nisu davanje imetka, a nazivaju se sadakom, da imamo ih dvije vrste. Prva je, kaže, ma fihi ta'diyatul ihsani ila al-khalq. A to je, kaže, prva je, kaže, da dobro djelo koje se radi, ihsan neko koji se radi, da se korist tog dobrog djela vraća na druga stvorenja. Ti ga radiš, a drugi imaju koristi od toga. To je prva vrsta sadake. Druga vrsta sadake, kaže, ma nef'uhu qasirun nafa'ili. Kaže, što je korist tog djela koje ti radiš, koje se naziva sadakom, vraća se samo na tebe, isključivo. A ne prelaze nekog drugog. Ovo drugo lako možemo pojasniti o čemu se radi. Znači, ono što je nazvano sadakom, radiš ga, a samo ti imaš koristi. To su raznorazne vrste zikra. Od tekbira, od tesbiha, izgovaranja subhana, tahmida, izgovaranja alhamdulillah, tehdila, la ilaha illallah, istighfara.
estakviruha tubu i dek i tako dalje, raznorazne vrste istikvara. Onda meši ila mešćid, kaže hodanje do mešćida kada ideš na namaz, što je sve nazvano sadakom. Sva ova djela ovdje spomenuta, znači ona isključivo se vraća na ono koji radi. Nema fajdi neko oko nas. Čak ni uži dio porodice. A nazvano je sadakom. A onda imamo drugu vrstu, raznorazna dijapazon, mnoštva djela koje su nazvani sadakom, a u stvari korist od tih djela ima i druga stvorenja. Naravno ti imaš nagradu, ali konkretna korist se vraća na druga stvorenja. Prije što spominu te vrste i dokaze, ima dosta dokaza koji kazuju na to razne vrste, samo da spominu zanimljivo, kažem, reći, zanimljiva je stvar da nema ni jednog hadisa da je spominuto, da je nazvano namaz, post, hađ i džihad, da su oni sadaka. Nema ni jednog šerijskog hadisa koji kazuju na to da je ovo četvoro nazvato sadakom. A ovo ostalo ćemo sve spomenuti šta je sve nazvano. Zikrovi jesu nazvani. Znači, nema hadisu koji spomenuti da je namaz sadaka, da je pos sadaka, da je hađ sadaka i da je džihad sadaka. A ovo ostalo imamo. E sad se vratimo na ove razne vrste. Isteklo vrijeme tako. Da. Ima ovdje dosta hadisa, znači krcato hadisima koji potvrđuju ovu stvar, a ima još jedna zanimljiva tema i to je vrlo bitna tema. Da li čovjek može raditi dobro djelo, odnosno ne, ono što nije dobro djelo, a da ima nagradu. Kao što je došlo ovdje u hadisu. Čovjek ima intimni odnos sa svojim suprugom, to nije dobro djelo, to je jednostavno dozvoljeno potreba, strast, upražnjavanje strast. A ima nagradu, došlo je hadisu, ima nagradu. Čovjek posadi voćku kod sebe kod kuće, kao što je došlo je hadisu, posadi voćku, ne nije ti ništa posadio, voćku, ne razmišlja o tome. I došlo je hadisu, ima nagradu, kogod od toga uzme i dobije. Da li je, znači, iz tog proizašla mesela, da li kad radiš nešto što je dozvoljno mubah, da li možeš to raditi da imaš nagradu zbog toga? A nisi nijeti uopšte da imaš nagradu zbog toga. Kad nijetiš, naravno, nema razvijenog toga da imaš nagradu, ali kad da ne nijetiš, a da imaš nagradu. A ovi hadisi ukazuju da ne igra i logu nijet. Pa je zanimljiva to mesela, pa ćemo govoriti u narednom miša. S tim smo ovaj završili dio, molim Allah dželešanu da nam poveća fiku vjeri, da ovo bude dokaz za nas, a ne protiv nas.